الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Uzur kaže da običan Mesija alejhi selam pozivajući se na njegove navode, Huzur kaže, ja sam u prethodnim hudbama spomenuo u pogledu postizanja načine, puteve shvatanja Allaha i prepoznavanja Allaha i Allahovi put. Ja sam spomenuo te načine i navode običnog Mesije danas, navodeći također isječke ispisam Mesija alejhi selama iz ove duhovne riznice. Ja želim da navedem također neke navode u kojima je on spomenuo detalje blizine Allahu i kako to postići i važnost toga. I od njegovog džemata s ciljem da to postignu, šta je on očekivao od svog džemata, to je spomenuo. Objašnjavajući ovu tačku, ovu stvar, da osoba mora da stekne Allahovu blizinu, onda stvarno shvatanje o tome treba da bude prisutno, da stvarna pobožnost je zapravo u biću Allahovom. I sve vrline teku i dolaze od njega. A to se postigne slijedženjem Allahovog učenja i kao rezultat toga blagoslovi Allahovi osoba stekne Allahove blagoslove i njegovu blizinu, vjernik. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže da uistinu bez Allahove pomoći, bez Allaha ne postoji niko koji je pobožan. Svi dobri morali i sve vrline, sve su prisutne u Allahu, u njegovom biću. I osoba koja potpuno sebe izgubi u Allahu i nastoji da stekne blizinu Allahu, što više on to postiže, više atributa Allahovi je odraženo u njemu. Što više osoba čini napora kroz svoje želje i nastojanja i ulaže to, on uništava sve više svoj lični ego i nastoji da stekne blizinu Allahu. I onda takva osoba stiče Allahovu blizinu. I Božji moral bude odražen u biću takve osobe kao rezultat toga i osoba i gubi svoje ja i svoj ego i napušta lične stvari i sve dublje se udubuje u Allahu. Moral i Allahovi atributi budu odraženi u takvoj osobi. I što više takva osoba stiče boja Allahove, znači Allahove atribute, više će biti u stanju da postupa u skladu s Allahovim naredbama. On kaže, musliman, vjernik, i sve dobre odlike koje stiče, to stiče od Allaha, Allah mu to poklanja. I tako treba da bude slučaj, jer stvaranje samo nije ništa samo po sebi. Tako da odražavanje Allahovih atributa samo bude postignu samo oni ljudi koji slijede učenje časnog Kur'ana u cijelosti. Božji atributi budu odraženi u takvoj osobi i budu manifestovani samo onim ljudima koji slijede časni Kur'an u cijelosti i potpuno. I on kaže, obično Mesija kaže, iskustvo nam govori
फरमाया और तजुर्बा सहीया बतला सकता है da ljubav Allaha dželešanuhu, ovi atributi koji budu pokazani, koje ovi ljudi pokažu, takvi su da se ne može naći ravno tome i nigdje drugo kod drugih ljudi. Može svako da tvrdi svojim ustima i na način hvalisanja može upotrijebiti svoj jezik i hvaliti se s bilo čem, međutim stvarno iskustvo koje su vrlo uska vrata, onaj ko prolazi bezbjedno kroz to su samo oni ljudi koji pokazuju jednu vrstu morala i oni jednostavno, a drugi to pokazuju samo na način izvještačenosti ili na način samo pokazivanja ili hvalisanja. Na izvještačen način oni to pokazuju i to su ljudi koji pokazuju morale. Ako bilo ko drugi bude prisutan da pokazuje moral i neku vrstu morala, to je jednostavno samo vještačko pokazivanje morala. Oni potiskuju svoj loš moral i svu nečistoću i hrđu koja je nastala u njihovim bićima, oni to prekrivaju time. Zapravo, ovo je samo prekrivanje i šminka i pokazivanje. Nasuprot istinski ljudi koji steknu Allahovu brzinu i pokazuju istinske morale. Ovi ljudi pokazuju, drugi ljudi pokazuju lažni moral i u vrlo malim iskušenjima bude izložena njihova unutrašnjost. Ako dođe do neke kušnje, onda njihovo vještačko prekrivanje bude otkriveno i stvarnost iziđe na površinu. I njihova realna, stvarna slika njihovog bića postaje stvarno vidljiva. I svi ovi morali, kakva god je tu neistina, to bude jasno i koliko mnogo oni skrivaju istinu, to bude sve izloženo i koliko mnogo istine pokazuju, bude jasno pokazano, izloženo. I neki ljudi obično se ja samo daje primjer da na jednom mjestu, na jednom skupu kaže bili su prisutni intelektualci koji su prividno bili dobro obrazovani i vođe u društvu. Oni su odlučili na skupu da danas treba da imamo vrlo neslužben sastanak i standard ove neslužbenosti je da je svo smeće i svi loši izrazi su izišli na površinu i bila je pokazana stvarnost njihova. I on rekao, obično se je rekao, njihovo izvještačeno pokazivanje i ponašanje je bilo pokazano, ljudi su vidjeli njihov karakter. Ovo je samo bilo pokazivanje iz ovog razloga da ove svjetske stvari i društvo da misle o njima visoko i da vide da ih smatraju i oni su smatrali da je neophodno da to pokažu da bi izvukli korist iz toga da pokažu takve stvari na lažan način. Oni to nisu činili da steknu Allahovo zadovoljstvo. Da su oni slijedili o svjetsku nečistoću i loša djela svuda, kako u njihovim srcima, u skladu s tim, kakva god nečistoća je prisutna u njihovim srcima i kako god je smeće tu, da su to slijedili, onda bi svi to ljudi vidjeli, kakve god su njihove svjetski postupci, bi bili, uticalo bi na to, na njihove svjetske postupke i ne bi imali korist. Tako svrha njihovog morala je samo njihova lična korist, a ne da stvarno postupaju u skladu sa dobrim moralom, da steknu Allahovo zadovoljstvo. To nije njihova namjera ovakvih ljudi. Oni samo to čini radi sebične koristi. Oni imaju neko sjeme morala u sebi, međutim općenito šejtan sjedi na prijestolju njihovog sebičnog ega. I bez svog sebičnog ega i želja oni to ne pokazuju radi Allaha, a da ne govorimo da dođu na najvišu tačku. I
samo oni ljudi dođu do savršenstva koji to čini samo radi Allaha, isključivo radi Allaha. और जिनके नफूस को खुदाए ताला A Allah dželešanhu onda ljude pomogne da se oslobode svog ega i oni poprime Allahove boje, znači Allahove atribute. Dakle, ljudi koji to čini radi Allaha i onda nečistoću svog vezano se u bilo što osim Allaha, oni potpuno to očiste, oslobode se toga. I onda ih Allah dželešanhu ispuni moralom. Onda u njihovim srcima ovi morali postanu tako dragi kao da ovi ljudi postanu Allahovi miljenici. Što se tiče ovih ljudi, oni steknu Allahov moral i dobiju takav položaj da postoji instrument u Allahovim rukama. I kroz njih Allah dželešanu pokazuje svoj moral i kad oni budu žedni i gladni, Allah dželešanu i daje slatku vodu da piju, a to je slatka voda moralnosti i izvanrednosti, to im bude dato. I onda Hazret Mesih Maud alejhi selam kaže u pogledu puteva i načina da se nađe Allahova blizina, Allah dželešanu kaže ne može se prevariti. On samo čini one ljude svojim miljenicima koji su kao voda, uvijek plivaju u vodi njegove ljubavi. I oni su potpuno izgubljeni u Allahovoj ljubavi. Tako da ova tvrdnja ne može biti tvrdnja osobe koja nije poslana od Allaha, koja kaže svi su ljudi budu očišćeni samo od Allaha, Allah ih očisti. Ovo je obično se rekao o pogledima drugih religija. Oni kažu, druge religije kažu da je Allah stvorio čovjeka, da je Bog stvorio čovjeka bez ikakve svrhe. Međutim, činjenica je da su ljudi od samog početka, bio je slučaj da Allah dželešanu je definisao zašto stvara čovjeka od samog početka i činjenica je da stvarna fontana čistoće je Allah dželešanu. Oni ljudi koji spominju Allaha i uvijek obožavaju Allah, čine ibadet Allahu, onda Allah dželešanu daje odraz svojih atributa kroz te ljude. I oni također imaju učešća u čistoći koja je zapravo prisutna u biću Allahovom u istinskom smislu riječi. Onda obećan Mesija kaže, ovaj dobar moral i dobre stvari i način i sredstva da se dobiju sve ove dobre stvari i primjeri i učenja koje Allah dželešanu nama dao, predstavio nam, to je kroz potpunu pokornost Allahu dželešanu. Kao što kaže, mi imamo čvrstu vjeru u ovoj stvari, čak i najniži položaj onoga koja je na ispravnom putu ne može se postići bez slijeđenja stvarnog primjera časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je naš miljenik, a da ne govorimo o postizanju visokih položaja. To se uopšte ne može postići bez slijeđenja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem najvišim od svih. I nikakav položaj visine ne može se postići bez slijeđenja plemenitog primjera časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nikakav položaj časti niti slavi ne može se postići niti blizina Allahu bez istinskog slijeđenja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi ne možemo postići ništa uopšte. Što god dobijemo, mi to dobijemo na počinjen način, kao počinjeni. I onda šta je stvarnost Islama i kako muslimani trebaju biti, kakvi trebaju biti. I kako musliman treba da svoju blizinu na Allahu da odvede do viših visina i kako da postigne te položaje. Stvarnost ovoga je da osoba treba da stavi svoj vrat baš kao što ovca bude zaklana, da tako ponudi svoj vrat Allahu dželešanu, da potpuno bude izgubljena u ljubavi prema Allahu i činići to da jednostavno kao da nametne jednu vrstu smrti sebi, kao da umre, sve da bude potpuno utopljen u ljubavi prema Allahu. Ovo je vrlo duboka stvar. I osoba, čovjek treba da stekne u stvari koje Allah voli i da stvori u svom srcu, da njegovo srce bude potpuno naklonjeno Allahu i da postigne ove stvari koje se stiču uz Božju pomoć. Ovo je najviši položaj sticanja blizine Allahu.
I svi ljudi kad čine sve što se traži od njih, onda oni to postignu. I ovdje upravlja riječ slug, a značenje je da čovjek treba da nastoji da slijedi taj put i treba da se podvrgne ovim teškoćama, da se stekne blizina Allahu i da spozna Allahu. To je značenje ove riječi. I treba da bude jedna vrsta smrti na sebični ego, da osoba tako nametne. I poruka koja je svjetlost i onda mu ta svjetlost daje novi život. I on bude i počašćen blagoslovenom riječi Allahovom. I ta stvarnost koju intelekt ne može samo naći i oči ne mogu opaziti, fizičke oči samo, taj položaj postane bliži Allahu. Kao što spomenuto u prevodu kaže Allah, mi smo njemu bliži od njegove žile kucavice i slično tome. To smrtno biće bude blagoslovljeno Allahovom blizinom i onda dođe položaj da ovaj gubitak vida da u svijetu čovjek ne vidi, bude izgubljeno i čovjek bude dato novo oko, nove oči i on spozna Allaha kroz to oko i on sebe nađe umotanim u Allahovo grtač i onda sve ove stvari budu završene, onda osoba opažujući Allah, spoznajući Allah, onda sva nečistoća koju je prije imao bude odbačena, otklonjena od njega. I onaj bezbožni život i griješan život i ovo svjetske stvari, sve bude odbačeno od njega, otklonjeno od njega, kad on postigne ovakvu blizinu Allahu dželešanu. I on stekne novi ogrtač svjetla, novom odijelu bude dato koji je ispunjeno svjetlom. Ne samo kao obećanje i ne samo da čekamo na sudnji dan, ne, osoba ne čeka cijelo vrijeme, nego zapravo u samom ovom svijetu, na samom ovom mjestu, Allahov vid, čast da osoba spozna Allaha, bude dato svjetlo i oko čovjeku da to spozna. Onda opisujući riječ istikfar, on kaže istikfar, u kojem budu jačane korijeni vjeri. Allah dželešanu je spomenuo u časnom Kur'anu na nekoliko mjesta. Jedno mjesto je da srce treba da bude učinjeno snažnim na Allahovom putu i ono što je u srcu treba da bude osvjetljeno Allahovom svjetlom i da traži Allahovu zaštitu. To je istikfar. Ljudi koji su blizu Allahu dželešanu, oni čini takav istikfara da uvijek cijelo vrijeme pamte i spominju Allaha dželešanu. I samo ljubav Allaha dželešanu je u njihovim srcima i oni nastoje da ju uvećaju cijelo vrijeme. Ovo je istikfar mukaribin, oni koji su bliski Allahu, oni koji smatraju da odvajanje od Allaha čak za 1 sekundu je kao da sebe stavljaju potpuno uništenje. Zato oni stalno čine istikfar. Tako da Allah dželešanu ih drži u svojoj ljubavi. I drugo značenje istikfara je da osoba treba da se oslobodi griha i da trči prema Allahu i da čini napor. Baš kao što je drvo učvršćeno u zemlji, u tlu, tako da dobivanjem pune hrane bude oslobođeno svi slabosti. Tako značenje, oba ova značenja su data istikfaru, riječ istikfaru. Objašnjavajući ovu tačku da ima raznih položaja prepoznavanja Allaha i najviši položaj blizine Allahu je da dođemo blizu Allahu, da osoba dođe blizu, ali čovjek ne treba da bude zadovoljan samo ovom stvari da ima neke istinske snove ili imao neke vizije ili objave. Objava je čak dolazila Balamu. Međutim, on je zalutao, otišao je na krivi put. Treba da nastojimo da steknemo blizinu Allahu dželešanu. To se može postići samo da imamo vezu sa onim koji je odabran od Allaha dželešanu i poslan od Allaha. I kroz to mu Allah dželešanu daje sve blagoslove i Allahovo zadovoljstvo postane motiv i cilj takvog bića, takve osobe. I kaže Allah dželešanu je svjetlo, kao što je spomenuo u ovom ajetu.
जैसे कि उसने फरमाया da oni अल्लाह नूर समावात koji steknu zahtjeve ovog svjetla su kao osoba koji ne postignu to. Zapravo su kao osoba koja vidi dim iz daljine, ali ne vidi plamen vatre i oni su lišeni koristi tog plamena i tog plamena te vatre. इसलिए वो रोशनी के फवायद से Korist svjetla su da potpuno uronimo u svjetlo Allahovo. I onda obično se dalje kaže, on je također फरमाया toplina इसकी koja uništava ego osobe, sebični ego osobe i potpuno zbriše taj ego osobe. से भी जो बशरियत की आलूगी को I zbog इंसानी slabosti ljudskog bića, on čini razne grijehe i propuste i Allah to prekriva. को घेरा हुआ है I ta osoba je čak osoba koja to ne stigne, lišena je vatre koja spali grijehe. जो इन गंदों को जला Oni ljudi, ona osoba čiji argumenti, koji imaju argument o Allahovom biću kao što su učenjaci i filozofi, su oni ljudi koji kroz svoje duhovna sredstva vjeruju u Allaha dželešanuhu, međutim lišeni su blizine Allahove ovi ljudi. हस्ती को मांगते हैं I on je ovdje spomenuo की रोशनी से बेनसीब हैं i zbog toga navedeni argumenti, intelektualni argumenti i snovi i objave ponekad oni ovise o tome. लाइल भी हैं इल्हामात भी बाज़ दफ़ा या ख्वाबों पे जन करते हुए उनको खुदा I oni onda počnu vjerovati u Allah dželešanuhu. I prividno, ovo svjetska ulema, oni tako vjeruju ili filozofi उलमा ज़ाहिरी इसी चीज़ की वजह से खुदा को oni ljudi फलसफी čija je sposobnost samo do ovog stepena da su u stanju i njihove sposobnosti da vide neke vizije i snove. I oni na osnovu toga vjeruju u Boga. Međutim, uprko svih ovih stvari, oni su lišeni stvarnog svjetla Allahove blizine. I oni su kao osoba koja opaža dim iz daleka, ali ne vidi svjetlo vatre. I samo razmišljanjem o dimu on zamišlja da tamo postoji vatra, da je tamo vatra. Onda objašnjavajući razne stepene blizine Allahu, zato što su položaje blizine Allahu i odnosa prema Allahu su jako ih je mnogo. Položaj toga spoznaje Allahu i blizini Allahovi različiti su položaj. Zato osoba uprko što je blizu Allahu, kad se nadmeće s drugim ljudima, onima koji su dobro otišli naprijed u sticanju Allahove blizine, onda ova osoba koja nema toliku blizinu, koja je na nižem stepenu, on ne samo bude uništena takva osoba, nego bude uništena bez vjere, baš kao u odnosu prema Musa, kao što su ovi drugi Balam i ostali bili uništeni naspram Hazret Musa. I onda on kaže da najviša tačka ove blizine Allahu postigao je časni poslanik najviši stepen. I ovo doba mi vidimo potpunim slijedjenjem časnog poslanika, obećan Mesija alejhi selam, njemu je dat takav položaj kroz kompletno sliženje časnog poslanika. Danas u ovo doba oni ljudi koji se udaljuju od obećanog Mesija alejhi selam, oni koji nastoji da steknu ovu blizinu, njihov kraj će biti sličan kraj kakav je imao Balam. Onda je on rekao da blizina Allahu bude postignuta kroz slijeđenje časnog Kur'ana i osoba koja stekne Allahu blizinu, Allah mu pokazuje znakove. To nije matematički račun o tome. Nema matematičkog računa o tome. Svako ko se nadmeće s osobom koja je istinski sledbenik časnog Kur'ana, Allah dželešanu pokazuje istinu njemu svojim moćnim znakovima. I Allah dželešanu pokazuje potporu istinitosti takve osobe. Kao što je bilo pokazano na Alej hramu, to je bilo pokazano da je on stvarno razumio da Allah dželešanu stavio tačku na stavio pečat na istinu islama njegovom smrću. Allah dželešanu kroz živu manifestaciju on pokazuje i privlači ljude kroz svoju blizinu i pokazuje im najvišu tačku toga. Onda običan Mesija kaže, ovu stvar treba dobro da zapamtite, da u svemu
कि हर बात में U svemu vidite, u insektima, miš, नबातात से लेकर u sve ima neku korist. चीज ऐसी Sve ove stvari koje Allah stvori ima neke koristi, neke štete, bilo da je na zemlji ili na nebu. कि तमाम Sve je odraz Allahove moći i Allahovi blagoslova. अजलाल और आसार Uvijek tražite dobro u stvarima, onda ćete vidjeti koliko je mnogo koristi u drugim stvarima, u stvarima koje je Allah stvorio. Kao što neki ljudi इस मुकाम पर ये बात भी याद रखनी चाहिए कि जैसे इन imaju neku štetu, to je zbog njihovog ličnog lošeg proračuna i nedostatka iskustva. I ponekad oni kažu da je samo šteta u nekim stvarima koje je Bog stvorio. Međutim, zapravo zbog njihovih vlastitih grešaka i pogrešnog prosuđivanja oni budu oštećeni ovim stvarima. Slično tome नुकसान उठाता है इंसान i određene su dobre u stvarima koje Allah stvori, koji mi ne znamo i mi budemo u teškoćama i u šteti samo साहिब में मुब्तला होता zbog svojih slabosti i grešaka. Allah je utlenovljeno svjetlo दुनिया में तकलीफ i ovo je da steknemo Allahovo zadovoljstvo, da kad god budemo povrijeđeni u životu, to je samo zbog stvari koje nismo razumjeli u cijelosti određene stvari i ne znamo. I zbog toga सही तरह हम समझ नहीं सकते किसी बात को mi budemo u određenim teškoćama ili u kušnjama i इस वजह से teškim situacijama i problemima. मुसीबतों और Tako običan Mesija kaže, मुसीबतों और मुश्किलात में मुब्तला हो जाते हैं radi ovoga बस फरमाया बस इन सिफात treba da steknete Allahove atribute i da spoznamo da je Allah zapravo izvor svakog dobra. काफी हस्ती पाते हैं I ove koristi steknu samo oni ljudi koji su vrlo blizu Allahu i koji budu sve bliže Allahu. I ovaj status bude dat onim ljudima koji se nazivaju ispravnim bogobojaznim ljudima i blizina Allahu, oni tamo nađu neko svoje mjesto. I muteki ispravni ljudi bogobojaznih, što više budu bliže Allahu, oni dobivaju svjetlo od Allaha koje se uvećava i uvećava njihov intelekt, bude dat posebna svjetlost njihovom intelektu. I što više se čovjeku udaljava od ispravnog puta, on više zapada u mrak i to napada njegov intelekt u tolikoj mjeri da on postane kao oni ljudi koji su gluhi i nijemi यहाँ तक कि i oni postanu žrtve uništenja. Oni ljudi kojima bude dato svjetlo i uputa dobiju svako zadovoljstvo i čast. नूर और रोशनी से बहरा हुआ इंसान I Allah Đelšanhu je spomenuo और इज्जत पाता है चुनांचे खुदा ताला ने खुद फरमाया है कि या अय्यतुहन नफ्सुल u prijevodu: o zadovoljna dušo, vrati se svom gospodaru, ti zadovoljna s njim i on zadovoljan s tobom. Dakle, u prijevodu tebi je dato svjetlo Allahu, znači o dušo koja si zadovoljna. फरमाते हैं कि मतलब I kad वो नफ्स duša koja postane bliska Allahu, i on je objasnio ovu tačku da ima ljudi, obično se objasnio da ima ljudi koji dobiju određene koristi od vlade i budu zadovoljni time. Međutim, neki ljudi budu zadovoljeni kroz svoje potomstvo i kroz svoju rodbinu i kroz prijatelja oko njih. Međutim, sve ove stvari औलाद और रिश्तेदार और इर्द गिर्द के लोग होते हैं ne mogu dati stvarno zadovoljstvo čovjeku, nego baš kao osoba koja pati od žeđi, बल्कि iako bude zadovoljena, međutim, žeđ te osobe se uvijek povećava i na kraju ova bolest ubije čovjeka. Međutim, Allah Đelšanhu kaže da osoba को ये बीमारी हलाक कर देती है koja stekne ovo zadovoljstvo sticanjem blizine Allahu ima toliko imetka पाकर ये इत्मीनान हासिल किया da u poređenju sa Allahom on बेइंतहा nema तो इसको खुदा ताला के मुकाबले में nikakve ljubavi ni prema čemu drugom u poređenju sa Allahom. I to je cilj, to je svrha. On nastoji da nađe stvarno zadovoljstvo kod Allaha. I onda dalje obično se kaže da Allah Đelšanhu nam je rekao da svo zadovoljstvo je kod Allaha. कि खुदा ताला ने समझाया I kad osoba presjeće ove veze i okrene se svijetu, और मोहब्बत में है और जब इससे to je džehennemski život. दुनिया की तरफ झुके तो ये I onda svaka osoba spozna stvarnost tog džehennemskog života. हर एक शख्स Onda vrijeme dođe kad sav imetak i sve ove svjetske veze, kad bude trebao da umre, on bude svjestan da sve te stvari ostavlja iza tebe. Međutim,
kasnije na nekoj tački on spozna u životu dok je živ, shvati da je to džehennemski život, a u stvarnosti to spozna kad umire. I onda obećan Mesija dalje kaže, stvarna riznica se stiče kroz Allaha i mimo toga nema nikakve druge sreće. Džennet je ime nečega skrivenog i džennet je dat ime džennet zato što je prikriven Allahovim blagoslovima. Stvarni džennet je Allah dželešanhu, kroz kojeg ništa se ne može njemu loše pripisati. On je najveći blagoslov za mumina i spomenut je da je najveći blagoslov Allahu mumin. Kao ljudsko biće, on uvijek patio, ima od nekih teškoća, ali što više dobija Allahovog zadovoljstva i on stiče Allahove atribute i on dobija udobnost i zadovoljstvo i sreću i što više stiče Allahovoj blizini, on zasigurno dobija veći udio toga i riječ Rafa ukazuje na isto značenje. I ovi ljudi, u pogledu kraja ovih ljudi koji nastoje da steknu Allahovu blizinu, on kaže, osoba koja sebe preda Allahu dželešanhu i vrlo je aktivan da stekne Allahove odlike, on dobiva svoj udio iz fontane Allahove blizine. I on neće imati, za takve ljude neće imati kakve brige ni straha, to jest da kažemo da osoba koja posveti sve svoje aktivnosti Allahu i radi Allaha, svaki njegov postupak i svaka izjava i riječi, sve što on čini radi Allaha i uvijek je zauzet u činjenju stvarnog dobra i vrlina, onda će Allah dželešanhu njemu dati izbavljanje iz svih vrsta nemira, zabrinutosti i straha. I ova dova o ibadet koje je sredstvo sticanja Allahove blizine, ta dova je kao slatka fontana na kojoj mumin sjedi, vjernik sjedi. I kad god želi može da zadovolji svoju žeđ sa te fontane. Kao što riba ne može preživjeti bez vode, slično tome voda muslimana je dova, ibadet i namaz bez kojeg ne može živjeti. Stvarni moment, stvarna ibadet, najveći ibadet je namaz. I stvarno vrijeme za ibadet je vrijeme obavljanja namaza. I on kaže, u namazu takvo bude zadovoljstvo podareno čovjeku, to bude podareno vjerniku, da u poređenju s tim osoba koja je zauzeta svojim svjetskim nekim brigama i poslovima, zabava koju on dobiva je beznačajna u odnosu na to što vjernik dobiva kroz namaz i kroz ibadet. Kroz to čovjek bude blizak Allahu i on sebe i Allah dželešanhu ga privlači k sebi. I zbog toga da steknemo blizinu Allahu dželešanhu, neophodno je da u potpunosti ispunimo prava i dužnosti prema namazu, obavljamo namaz kako treba i to treba da obavljamo na takav način kako nam je Allah dželešanhu ovdje rekao. I onda u pogledu položaja namaza on kaže da u srcu osobe radi sticanja Allahove blizine treba da bude nemir u njegovom srcu i želja duboka, da bude potpuno izgubljen u tome. Ako ta želja nije u srcu i on je naklonjen svjetskim koristima, onda kroz najmanju kušnju bude uništen. Allah daje odgodu za ovu svrhu jer je on vrlo sažaljiv. Međutim, oni koji ne izvuku korist iz njegove sažaljivosti, šta onda može biti urađeno o tome? Plemenitost osobe je i dobrota da uvijek ima vezu sa Allahom. U tome je cijela dobrota. Centar ibadeta je srce. Ako osoba obavlja ibadet i namaz, a njegovo srce nije vezano i naklonjeno Allahu, onda neće nikakve biti koristi od takvog namaza. Zbog toga naklonjenost srca u potpunosti je obavezno i mora biti prema Allahu. Onda vidimo da ima hiljade džamija. Osim ove stvari da je na ceremonijalan način obavljen ibadet, šta drugo postoji tamo? Slično tome u vrijeme časnog poslanika tako je bilo stanje Jevreja, da samo na ceremonijalan način oni su obavljali obožavanje Boga. Međutim, stvarno naklonost srca je bit i suština ibadeta i namaza. To nije bilo prisutno kod ovih drugih ljudi i oni su zato bili poniženi. I Allahovo srdžba je pala na njih.
Tako da oni ljudi koji čine ibadet na ceremonijalan način, samo kao navika, neće im to dati nikakve koristi. Dobrota u postupcima dolazi kad imamo stvarnu svrhu. Zato Allah kaže, samo oni ljudi će biti uspješni koji očiste svoje srce i oni neće biti sahranjeni u prašini. On svoje ove svjetske želje on napusti. Mi ne negiramo da postoji jako mnogo prepreka u sticanju blizini Allahu. Da nije bilo tih prepreka, onda ne bi bilo ni Hindu, ni kršćana, svi bi postali muslimani. Međutim, s ciljem da uklonimo ove prepreke, također dolazi zbog Allahovih blagoslova. Ako on dadne moć, on daje snagu. I samo onda osoba može razlikovati između dobra i lošeg. Na kraju sve ove stvari dolaze do tačke da osoba čovjek mora se okrenuti Allahu dželešanu tako da može dobiti blagoslove i moć i snagu. I onda u pogledu teube i pokajanja on kaže, učan se kaže, zapamtite u potpunosti da je grijeh takav otrov da osoba bude uništena time, čovjek bude uništen time. I onaj ko ima takav otrov bude lišen od blizine Allahove. On nije u stanju da to stekne. Što se više upušta u grijeh, to se više udaljava od Allaha dželešanu. I to svjetlo i uputa koje dolaze iz Allahove blizine, on sebe udaljava se više od toga i u mraku je. I bude ulovljen u kušnjama i teškoćama. Dođe moment kad najveći neprijatelj šejtan ga nadvlada. Međutim, s ciljem da izbjegnemo iz ovog tragičnog kraja, Allah nam daje sredstva i načine. I ako hoće ljudi da se okoriste od toga, onda mogu biti spašeni iz ove provalije uništenja i može steći blizinu Allaha. Koja su to sredstva? To je vraćanje Allahu i istinsko pokajanje. Ovo su putevi i načini. On kaže, ime Allaha je iznad svega. I on se ipak obraća ljudima i kad god osoba počini grijeh, osoba se udaljava od Allaha. I Allah dželešanu se udaljava od njega. On se udaljava od Allaha i Allah se udaljava od njega. Kad se osoba vrati Allahu i kaje se i okreće se Allahu, onda taj uzvišeni milostivi Bog, on je sažaljiv, on bude potaknut i vraća se svom poniznom robu. I zato je ime Allahovo Tavab da on se često obraća i on prima pokajanje. Zato mu je dato ime Tavab. Zbog toga ljudi trebaju se uvijek okrećati Allahu dželešanhu, tako da se Allah okreće njima obraćanjima. I onda dalje kaže, Islam nam pokazuje načine, puteve spasa koji su od početka tu prisutni. Allah ih od početka dao. I to se postiže činjenjem istinskih dobrih dijela i da budemo izgubljeni u tome. I kad osoba traga za Allahom, on to može dobiti. I treba da nastojimo i pokušamo da ovo zadovoljstvo i blizinu Allahu, da to steknemo. A uništenje je u udaljavanju od Allaha. Kad osoba se pokaje, dolazi bliže Allahu i treba da pokaže istinsku pokornost i da prihvati Allahovu jedinstvenost. Kad osoba dođe bliže Allahu i Allah bude zadovoljan, onda ta kazna bude otklonjena od takve osobe. Onda za postizanje Allahove blizine na općenit način neophodno je činjenje dobrih djela, potom se kaže dobra djela, dobri postupci su predivna stvar. Allah dželešanhu bude zadovoljan dobrim postupcima ljudi i osobi bude data Allahova blizina. Međutim, baš kao što zadnji gutljaj alkohola daje ukus, ostavlja ukus, tako stvari koji su na kraju, kad osoba čini dobra djela, kad dođe do najviše tačke, onda on dobije ove blagoslove, osjeti potpunu slast. A osoba koja nasred napusti dobra djela na sred puta, on ne dolazi do najviše tačke, do kraja, on bude lišen svih ovih blagoslova. Obećam sad dalje, kaže, ja vrlo dobro znam ovu stvar, da mumin, vjernik, bude očišćen
i on stekne boju meleka i što se više uvećava brzina Allahu, oni budu u stanju da čuju glas Allaha i dobiju zadovoljstvo. Svi vi zamislite se na svoj način. Imate li položaj, vi lično, ja vam uistinu kažem da ste vi samo zadovoljeni korom ploda. A Allah daje stvarnu sadržinu u dubini unutra, ispod te površine, ispod kore. U muslimanima treba da bude stvoren istinski duh vjere. I čast osobe leži u činjenici da je ovo najveće bogatstvo da stekne Allahovu blizinu. Kad on postane blizu Allahu dželešanu, onda Allah dželešanu spušta na njega 1000 blagoslova sa neba. Oni dolaze. Onda Huzur kaže koliko su napora učinili muslimani protiv časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik je bio sam. Međutim, vidite ko je bio uspješan, a ko je bio neuspješan. Pomoć Allahova je veličanstven znak Allahove pomoći onima uz koje je Allah, koji su blizu Allah. Onda podsjećajući nas o važnosti da postanemo bliže Allahu, a obično se ja kaže, bojte se Allahove srdžbe, Allahovog gnjeva. Oni ljudi koji čine grijeh, oni ne mogu postati blizu Allahu. Arogantni ljudi, oholi, ne mogu to dobiti. Oni ljudi koji potkrade, oni to ne mogu dobiti. I nijedna osoba koja nema nikakav osjećaj časti za Allah dželešanu ne može dobiti steći blizinu Allahu. I oni ljudi koji padaju na ove svjetske stvari kao što muhe padaju na crkotinu ili psi, oni ne mogu steći blizinu Allahu. I nijedno nečisto oko, svako nečisto oko je daleko od toga i svako nečisto srce ne vodi računa o tome. I oni koji gore u vatri radi Allaha bit će spašeni iz vatre. Oni koji prekinu vezu sa svijetom, čitav svijet će im biti dat. Allah će biti njihov. Zato predano postanite Allahovi prijatelji sa punom predanošću i on će postati vaš prijatelj. Ljudima koji su ispod vas, žene, braću, budite ljubazni prema njima, prema svojim počinjenim. A kako je Allah dželešanu pokazao svoju ljubaznost prema vama, tako vi postanite i onda će oni postati vaši, vi će postati njihovi. U pogledu naših voljenih i ljudi, da Allah dželešanu pokazuje manifestacije svoje časti i kaže u ovo vrijeme ljudi koji odbijaju i smiju se na Allahu, kako Allah pokazuje reakciju na to. Kad dođe ova tačka, kad ljudi ponižavaju i smiju se Allahu, u to vrijeme Allahova srdžba stupa na dejstvo i Allah gleda na njih jer Allah zna sve što oni rade. I on gleda na svoje odabrane ljude, a oni koji su kažnjeni, na one koji su kažnjeni od nevjernika i koji nevjernici to turišu, onda Allah pokazuje svoju milost prema svojim ljudima i pomaže pobožnim ljudima. I u njihova srca stavlja da treba da budu naklonjeni Allahu i da traže oprost od Allaha dan i noć. I ovo je Allahova tradicija prema njegovim omiljenim ljudima. I na kraju imetak i Allahova pomoć dolazi i Allah ih spašava i od lavova i od majmuna. Allah ih zaštićuje od svega toga i njima budu date Allahove blagoslove. I oni ne budu poniženi. Zapravo njima bude data čast. Nema sumnje. Hazreti Mesih Maud alejhi selam
s njima je bio pre njemu je bio ovakav tretman i mi to vidimo i njegovi neprijatelji su bili poniženi, ne samo jedan put, ne samo dva put, nego je zapravo to stalno Allah ponižavao i toliko puta ponižavao njegovi neprijatelji u raznim oblastima i u raznim zemljama. Neprijatelji Ahmedijata su poniženi i mi smo vidjeli njihovo uništenje svojim očima. Danas isto tako također mi vidimo ove stvari ovih dana. Ja ponovo tražim članove džemata, pogotovo članove Ahmedija džemata, da molite Allaha protiv protivnika Ahmedija džemata, da dođe Allahova srdžba, sigurno će doći Allahova srdžba. Na maloj skali manifestacije toga, mi smo vidjeli manifestaciju toga i mi neprestano to gledamo, vidimo. Međutim, vrlo uskoro, ako hoćete da vidite manifestaciju, vrlo uskoro i da ljudi koji žive u Pakistanu, svaki Ahmedi koji tamo živi i svaki Ahmedi koji je vezan za Pakistan, treba da nastojite da uvećate svoje odnose blizini Allahu dželešanhu i gurnite natrag svijet i nastojite da uvijek uvećate svoju ljubav i naklonost prema Allahu, tako da možemo vidjeti ovu manifestaciju što je prije moguće. Općenito, svi Ahmedi širom svijeta treba da posvete svoju pažnju posebno ovoj stvari, tako da u svijetu bude uništena dominacija šejtana, prevlast šejtana, i da bude utemeljena dominacija prevlasta Allah dželešanu, da nas Allah dželešanu sposobi da činimo takve dove i ibadet i namaz, da budemo među onim ljudima koji su vrlo blizu Allahu dželešanu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.